Esselamu alejkum i dobroveče. Pratite vijesti. Održana 60. sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Centar civilnih inicijativa uradio monitoring grada kantonalnih skupština u Federaciji Bosne i Hercegovine. Premijer Galijašević obišao pogone ArcelorMittala. Sutra obilježavanje dana kakanskih dobrovoljaca Breza i Misoča 92. Danas je Skupština Zeničko-Dobojskog kantona razmatrala prednacrt federalnog zakona o pravima demobilisanih boraca i članovima njihovih porodica, te je utvrdila mišljenje o ovom zakonu. Mišljenje Skupštine uz određene zaključke bit će upućeno u dalje procedure. Mi imamo jedan krovni zakon, zakon o osnovnim pravima branilaca, članova njihove porodice, gdje su obuhvaćene sve kategorije boračke populacije, međutim ovaj zakon se odnosi samo na demobilisane borce i članove njihovih porodica. Najznačajnija karakteristika ovog zakona jeste ono što nije nijedan prethodni zakon nije obuhvatio, a to je osnovno osiguranje. Pomalo nezgrapan naziv, ali ima jednu karakterističnu jaku dimenziju. Znači, svi demobilisani borci, stari od 60 godina muškog pola i demobilisani borci, odnosno demobilisani braniteljice, preko 50 godina imaće osnovno osiguranje, odnosno pomoć federalnog ministarstva boraca invalida na način da 25% prosjeka federacije na mjesečnom nivou se isplaćuje njima, onima koji znači nemaju nikakvih drugih primanja. Centar civilnih inicijativa uradio je monitoring rada kantonalnih skupština u Federaciji Bosne i Hercegovine za prvi kvartal u 2018. godini. Najveću zainteresovanost za diskusiju o tačkama na dnevnom redu pokazali su poslanici Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona, u kojoj u prvom kvartalu 2017. godine samo dva poslanika nisu učestvovala u diskusijama. Broj sjednica koje su kantonalne skupštine održale u prvom kvartalu 2018. godine prilično je mali i samo su poslanici Skupštine Unsko-Sanskog kantona svi bez izuzetka prisustvovali svim održanim sjednicama svoje skupštine, odnosno na obje njih. Poslanici Skupštine Zapadno-Hercegovačkog kantona, osim što su u prvom kvartalu 2018. godine pokazali nizak stepen zainteresovanosti za postavljanje poslaničkih pitanja i pokretanje inicijativa, pokazali su i najniži zabilježen stepen učešća u diskusijama u kantonalnim skupštinama tokom prvog kvartala 2018. godine. Naime, svega jedan poslanik ove skupštine je u posmatranom periodu diskutovao o jednoj mjeri koja se pojavila na dnevnom redu, što znači da je 96% poslanika bilo neaktivno. Iznad 50% neaktivnih u ovom kontekstu imaju još i skupštine Posavskog kantona 76%, Bosansko-Podrinskog 60%, Tuzlanskog 54%, Unsko-Sanskog 53%, a Skupština Hercegovačko-Neretvanskog kantona ima tačno 50% poslanika koji u prvom kvartalu 2018. godine nisu postavili ni jedno poslaničko pitanje ili pokrenuli inicijativu. Najmanji broj poslanika koji nisu postavili ni jedno poslaničko pitanje ili pokrenuli inicijativu ima Skupština Zedo kantona. Najveću zainteresovanost za diskusiju o tačkama na dnevnom redu pokazali su poslanici Skupštine Zedo kantona, u kojoj u prvom kvartalu 2017. godine samo dva poslanika nisu učestvovala u diskusijama. Nijedan zakon od razmotrenih u prvom kvartalu 2018. godine nije došao na prijedlog poslanika. Učestalost održavanja sjednica Skupštine, vrijeme koje se provodi u radu na njima i oko njih, te rezultati tog rada ozbiljno dovode u pitanje opravdanost, svrsishodnost i moralnost plaćanja tog rada. No za sada samo Skupština Zeničko-Dobojskog kantona, zahvaljujući principijelnoj odluci svojih poslanika, funkcioniše tako da nijedan njen član, s izuzetkom novog predsjedavajućeg Skupštine izabranog 12. aprila 2017. godine, nije na platnom spisku Skupštine, odnosno nije zaposlen u njoj. Delegacija vlade Zeničko-Dobojskog kantona na čelu sa premijerom Miralemom Galijaševićem na poziv menadžmenta kompanije ArcelorMittal obišla je pogone ove kompanije. Trenutno je u toku kapitalni remont visoke peći, što spada u jednu od najvećih investicija u Bosni i Hercegovini. Ovaj remont će prema riječima menadžmenta osigurati proizvodnju čelika u Zenici za narednih 15 do 20 godina. Pored obilaska ovog gradilišta, delegacija kantona je obišla i pogone čeličana i valjaonica.
Premijer Galijašević je istakao da je rekonstrukcija Visoke Peći generacijski projekat i da ArcelorMittal sa ovim projektom otvara dosta prostora za nova radna mjesta. Također, premijer je istakao da je u razgovorima sa upravom kompanije, osim razgovora o izvozu zapošljavanju, bilo govora i o ekologiji. Očekuje se da za godinu do dvije ArcelorMittal riješi problem zagađenja okoliša. Premijer Galijašević je također dodao da je u razgovorima sa radnicima ArcelorMittala Zenica čuo samo lijepe riječi i da mu je drago što su radnici zadovoljni tretmanom kompanije prema uposlenim i da ovo treba da bude putokaz za svim privrednicima u Bosni i Hercegovini. Direktor kompanije Biju Nair je istakao veliko zadovoljstvo jer vlada Zedo kantona i grad Zenica prepoznaju važnost ove kompanije za Zenicu, ali i Bosnu i Hercegovinu. Mirnes Bašić, ministar za pravosuđe i upravu u vladi Zeničko-Dobojskog kantona, prisustvovao je završnom sastanku Upravnog odbora za izgradnju zgrade općinskog suda u Visokom, odjeljenje Olovo u kabinetu Džemala Memagića, načelnika općine Olovo. Svečano otvaranje nove zgrade planirano je za 28. juna 2018. godine. Do svečanog otvaranja preostalo je još da se završe radovi na uređenju prostora oko zgrade i potrebne aktivnosti za tehnički prijem zgrade. Mnogobrojne porodice u Bosni i Hercegovini žive na rubu siromaštva bez osnovnih uslova za život. Jedna od takvih je i tročlana porodica Salkanović iz Zenice. Nemaju nikakva novčana primanja, a pored toga Jasmin i njegova supruga Alisa imaju ozbiljnih zdravstvenih problema i potrebna im je pomoć dobrih ljudi. Jasmin, Alisa i njihov sin Ismet žive kao podstanari u ulici Derviša Imamovića broj 1 u Zenici. Ova tročlana porodica nema nikakvih mjesečnih primanja, a pored toga suočavaju se s ozbiljnim zdravstvenim problemima. Naime, Jasmin je 100% invalid, a njegova supruga ima težih zdravstvenih problema. Jedno vrijeme živjeli su u Visokom u montažnoj kući, koju su morali prodati kako bi Alisa otišla na liječenje u Njemačku. Živio sam na Kozarci u Visokom. Možda ako znate, to je jedno selo u Mošte, Donja Zimća, Kozarci, BB. Gore sam živio, imao sam montažnu kuću koju sam ja morao lično da dadnim za 6.000 maraka da bi otišao da spasim ovu ženu. Sinoć smo bez večere spavali, manje više za nas dvoje. Najgore mi je za malo, jer sav trud dajemo i ja i ona o sebe da bi dijete imalo da jede. Ja idem da prosijačim po Kaknju i po Zenici. Nema žene stigni. Inače sam slijepo lice, član udruženja slijepih. Samo mi žao što moje dijete kad dođe iz škole nema šta da jede. I žao, teško mi je što nemam za lijekova. Najveća želja im je da imaju svoj dom u kojem će njihov sin živjeti bez straha i neizvjesnosti. Najgore mi je za mog Ismeta što neće to dijete imati svoj dom. Porodica Salkanović je preko udruženja slijepih i slabovidnih lica općine Zenica jedan od korisnika javne kuhinje u Zenici. Jedini obrok što imamo, evo vidite, javna kuhinja. I ovo sam jedva izganio. Iako sa zdravstvenim problemima, Jasminova supruga spremna je da radi i privređuje. Pitao sam ovdje baš kod Mircara, kućnog savjetnika za posao, za čistačicu da je ubacim. Oni već imaju. Svaka zgrada ima svoje za rad, da čisti, htio sam da čisti, da sabere i ona nešto. Svi oni koji mogu na bilo koji način pomoći Jasminu, Alisi i Ismetu, mogu ih pronaći u ulici Derviša Imamovića broj 1 u Zenici i na taj način pokazati humanost na djelu. U znak poštovanja prema herojstvu kakanjskih dobrovoljaca u Kaknju se 23. maj, dan kada su 1992. godine dobrovoljci iz Kaknja otišli na Brezansko-Ilijaško ratište, obilježava kao dan kakanjskih dobrovoljaca, Breza i Misoča 92. Iz općine Kakanj pozivaju sve dobrovoljce i sve građane Kaknja da prisustvuju u obilježavanju 23. maja dana kakanjskih dobrovoljaca Breza i Misoča 92, koje će biti upriličeno u srijedu 23. maja 2018. godine u Kaknju u gradskom spomen parku.
Načelnik općine Žepče Mato Zovko je potpisao ugovore sa 23 učesnika projekta za zajednicu Radi za porodicu za Radi. Projekat se ostvaruje u saradnji općine Žepče, UNDP-a, Raža i javnog preduzeća Komunalno Žepče. Radovi će trajati 135 dana, a sredstva za realiziranje projekta je obezbijedio UNDP u iznosu od 37.097,56 konvertibilnih maraka i općina Žepče u iznosu od 16.819,79 konvertibilnih maraka. Očekivani rezultati projekta su sljedeći: 1500 metara kvadratnih uređene javne površine, učestvovanje 4 žene u radovima uređenja, učešće 7 mladih osoba u radovima uređenja javnih površina, saniranje 11 km lokalnih cesta, čišćenje divljih deponija. Projekat vodosnabdijevanja za 12.000 stanovnika općine Visoko, koji je započet 14. avgusta prošle godine, još uvijek traje, a radovi se izvode intenzivno. Do sada je izgrađeno oko 35 km vodovodne trase, a radovi na polaganju cijevi se trenutno vrše u mjesnoj zajednici Gračanica. Također u toku su i aktivnosti u mjesnoj zajednici Kula Banjer, gdje se završavaju betonski radovi na rezervoaru zapremine 50 metara kubnih. Iz općine Visoko najavljuju i novi radove u sklopu projekta dogradnje gradskog vodovodnog sistema na asfaltiranju prokopa u ulici Alije Izetbegovića i u Prijekum, koji su planirani za ovu sedmicu. Načelnik općine Zavidović je potpisao je 2 ugovora o izvođenju radova. Jedan se odnosi na izgradnju mosta preko rijeke Gostović u naselju Sinanovići na lokalitetu 7. kilometra regionalnog puta Zavidovići Ponijeri Kakanj i kod kojeg je ukupna vrijednost ugovorenih radova 102.298,90 konvertibilnih maraka. Drugi je ugovor o izvođenju radova na zamjeni stolarije i izradi termofasade na objektu javne ustanove Srednja tehnička škola Zavidović. Ukupna vrijednost ugovorenih radova iz ovog ugovora je 79.777 konvertibilnih maraka. Toliko u vijestima, hvala na pažnji i doviđenja.